Premijer Vučić je pre pa više od mesec dana, možda i više, najavio kompletnu adaptaciju svih prostora koji do sada nisu bili, tako kažem, na onom nivou koji je dostojan ljudi da upotrebim taj izraz. I što se zdravstva tiče i što se škola tiče. Evo jedno primjer. Upravo tako, evo i današnja poseta predstavnika Ministarstva zdravlja u opštoj bolnici u Pirotu jeste upravo da se vidi kako su realizovana obezbeđena sredstva, konkretno ovde u opštoj bolnici Pirot, koja je upravo od Ministarstva zdravlja dobila 5,5 miliona dinara. Danas smo obišli renovirana 3 mokra čvora i adaptirana u trpezariju u psihijatrijskom odelenju opšte bolnice. Ova adaptacija koštala je nepuno 2 miliona, 1,8 miliona dinara. Od preostalih para kreće se u adaptaciju mokrih čvorova u laboratoriji, centralnih mokrih čvorova za pacijente u centralnom holu, kao i mokrih čvorovi na hiruškom odelenju.